Dobroveče, gledate Vijesti u 6. U naslovima dana izdvajamo. Klub odbornika Evropski tim za Herceg Novi podnio je inicijativu Skupštinskoj službi za razrješenje predsjednika Skupštine opštine Ivana Otovića. Osnovno državno tužilaštvo u Herceg Novom formiralo predmet povodom krivične prijave protiv dva lica zbog falsifikovanja COVID potvrda. U okviru promocije praznika Mimoza sastali su se čelnici opština Herceg Novog i Novog Sada. Teniserka Danka Kovinić protiv Lauren Davis u prvom kolu Australijan Opena. Jutarnja temperatura vazduha od minus 7 do 4, najviša dnevna od 2 do 14 stepeni. Klub odbornika Evropski tim za Herceg Novi podnio je inicijativu Skupštinskoj službi za razrješenje predsjednika lokalnog parlamenta Ivana Otovića, dok je za njihova posjeta samo kap koja je prelila čašu u kršenju zakona, za Otovića predstavlja nastojanje za poboljšanje odnosa Srbije i Crne Gore. Vijest da je prije mjesec predsjednik Skupštine opštine Herceg Novi Ivan Otović zajedno sa kolegama iz drugih opština prisustvovao sjednici odbora za dijasporu i Srbe u regionu u Beogradu i jedan je od razloga zbog kojih je klub odbornika Evropski tim za Herceg Novi predao inicijativu za njegovu smjenu. Ova najsvježija situacija nije jedini razlog podnošenja same inicijative za razrješenje gospodina Otovića. Tu i niz razloga, odnosno kršenje ustava, povreda poslovnika o radu Skupštine opštine Herceg Novi, nepoštovanje statuta opštine Herceg Novi, samovolja u donošenju određenog broja odluka koje su od javnog interesa, pa imamo i nepoštovanje plana i programa rada Skupštine opštine Herceg Novi. Inicijativa će biti predata Skupštinskoj službi i kroz Skupštinsku službu biti ponuđena svim parlamentarnim partijama. S druge strane, predsjednik Hercegnovske skupštine smatra da je ovo samo dio šire kampanje da se DF, prije svega Nova srpska demokratija, ne nađe u novoj vladi. Ova orkestrirana medijska kampanja dovoljno govori onima koji su pokrenuli. Mi ništa nismo skrivali, ja sam čak i javno najavio da ću da idem gore. Ne vidim ništa sporno niti u mojim riječima, niti u riječima mojih kolega. Mi smo gore pozvali na duh zajedništva, mi smo gore izrazili spremnost da pomognemo u uspostavljanju boljih odnosa između Srbije i Crne Gore, ali za dobrobit svih građana Crne Gore, ne samo naših sunarodnika. Prema riječima Kosića, na posljednjoj sjednici odbornici su trebali dobiti informaciju o aktivnostima Otovića, jer kao predsjednik lokalnog parlamenta predstavlja sve građane, a ne samo jednu naciju. Kao slobodan čovjek, gospodin Otović može da radi bilo šta i bilo gdje, ali naravno sve u skladu sa zakonom i ustavom države Crne Gore, ali kao predsjednik Skupštine opštine mora raditi u interesu građana Herceg Novog, kao naravno predstavnik svih parlamentarnih partija, što u ostalom definiše i statut opštine Herceg Novi. Odlaskom u Beograd, kako kaže predsjednik Skupštine, nije prekršena ni jedna zakonska norma. Što se tiče pravilnika o radu Skupštine Herceg Novog, ja tu nisam prekršio ni jednu odredbu i prethodnih sedmica sam isto morao da se suočim sa optužbama od strane jedne druge grupacije da sam prekršio pravilnik i tu se ispostavilo da su oni bili u krivu, a ja i u pravu. Ovo je ponovo napad lični na mene kao na predsjednika Skupštine, na mene kao na predstavnika Srpske, jedine otvorene i istinske srpske stranke u Herceg Novome. Da bi inicijativa ušla u proceduru, neophodno je 12 potpisa. Hercegnovski parlament ima 35 odbornika, od kojih je 8 iz kluba Evropski tim za Herceg Novi. Vladajuću većinu sa 27 odbornika čine ni lijevo ni desno, Pravac Novi, Novska lista, Za budućnost Herceg Novog i Boke, Crno na bijelo i Prava Crna Gora. Novi menadžment Hercegnovskog doma zdravlja suočio se sa optužbama povodom izdavanja navodno falsifikovanih COVID potvrda u vrijeme pandemije koronavirusa. Formirana je komisija koja će dostaviti dodatnu dokumentaciju po zahtjevu uprave policije. Vršilac dužnosti direktora Hercegnovskog doma zdravlja ističe za televiziju Herceg Novi da problem u vezi toka vakcinacije novi menadžment doma zdravlja zatekao, te da krivične prijave datiraju iz ranijeg perioda. Te krivične prijave, evo ko što ste i sami rekli, dobijaju svoj epilog i realizaciju u nekom
sadašnjem periodu na način na koji je to već prezentovano i vama i novskoj javnosti, a cijenim i crnogorskoj cijeli. Naš sagovornik je pristalica rezervisanosti po pitanju izjava upućenih medijima kako službenika Doma zdravlja, tako i drugih, jer je ističe neophodno poštovati pravo prezumpcije nevinosti. Da se ljudi ne osuđuju prije nego ono što sud konačno donese zaključak i konačno donese odluku o stepenu njihove umješanosti, krivice ili druge stvari koje se cijene u konkretnom predmetu. Saradnja sa predstavnicima uprave policije je smatra dobra, a imaju podršku i Ministarstva zdravlja. Pitali smo naše sugrađane šta misle o navodnom falsifikovanju potvrda o vakcinaciji protiv koronavirusa. Nisam u toku. Nemate tu informaciju? Čuo sam negdje preko ili negdje u novinama je pisalo, ali ja lično o tome ne znam ništa. Preko medija da, ali javno mi niko nije rekao. A kakav stav imate po tom pitanju? Pa ništa neobičajno. Česta pojava kod nas da falsifikujemo sve što možemo, pa i to. Ne znam stvarno. Niste čuli za to? Se tom temom stvarno nije mi poznato. Nemam ličnog saznanja nakon što sam u medijima pročitala. To je to. Ja imam regularnu, vakcinisala sam se 3 puta i to je to. Slučajno sam u medije pročitala. Ja lično nemam. Ako tako nešto postoji, treba prijaviti nadležnim organima. Redakcija Radio Televizije Herceg Novi je povodom ovog slučaja uputila pitanja Osnovnom državnom tužilaštvu u Herceg Novom i očekujemo odgovore. Epidemija koronavirusa traje iako se o njoj sve manje govori. Na državnom nivou bilježi se porast broja oboljelih, a u Herceg Novom situacija nije zabrinjavajuća. Povećana posjeta turista u Herceg Novom tokom praznika nije u mnogome promijenila epidemiološku sliku. Situacija je stabilna, kazala je za radioteleviziju Herceg Novi Stefa Glušac, epidemiološkinja u Domu zdravlja. Brojevi se kreću od ni jedan, kao na primjer za jučerašnji dan, pa do jedno 6-7 na dnevnom nivou što smo imali prije jedno 3 dana. Tako da situacija uopšte nije, situacija je uobičajena. Za potrebe pacijenata obezbjeđeno je dovoljno testova. PCR dijagnostika se radi u Domu zdravlja Kotor, ovdje se samo uzimaju uzorci i onda se nose u Dom zdravlja Kotor. Isti dan uglavnom dobijemo u poslijepodnevnim satima rezultate, ali to je većinom za pacijente koji idu u bolnice. A u COVID ambulanti se radi testiranje brzim antigenskim testom. Prema posljednjem izvještaju Instituta za javno zdravlje, u našem gradu ima 20 aktivnih slučajeva, a danas nije registrovan ni jedan novozaraženi pacijent. U okviru promocije 54. praznika Mimoze, predsjednik opštine Herceg Novi Stevan Katić danas se sastao sa gradonačelnikom Novog Sada Milanom Đurićem. Na sastanku je bilo riječi o danima Novog Sada na ovogodišnjoj fešti Mimoze, kao i o budućoj saradnji dva grada. Partnerski odnosi Herceg Novog i Novog Sada su u prethodnom periodu bili na visokom nivou, a zahvaljujući prazniku Mimoze bit će još i bolji, ocijenio je predsjednik opštine Herceg Novi Stevan Katić nakon prijema kod gradonačelnika Novog Sada Milana Đurića. Drago mi je što su dogovoreni, dakle, dani Novog Sada koji će se održati na 54. po redu prazniku Mimoze i sve ono što će se predstaviti i što je najznačajnije, što je po prvi put, dakle, potpisan taj sporazum između praznika Mimoze i Exit festivala, da taj najznačajniji festival novosadski, ja mogu slobodno reći najznačajniji festival ukupno koji Srbija ima, će se predstaviti u Herceg Novom. Dakle, taj jedan dan će se spustiti Exit i to će biti Exit Mimoza 2023. Mislim da će ta saradnja da se uspostavi dugoročno, tako da ćemo imati negdje i u narednom periodu jednu saradnju koja će trajati Exit festivala i praznika Mimoze. Osim o danima Novog Sada, u okviru kojih će nastupiti i Zvonko Bogdan, na sastanku je bilo riječi i o budućoj saradnji dva grada. Ponudili smo kao grad Novi Sad da u kulturnim stanicama Novog Sada, koje smo mi napravili u okviru Evropske predstavnice kulture, da se promoviše Herceg Novi u narednim danima, da osmisle predstavnici Herceg Novog programe i da te prostore damo na korišćenje i promociju naših uvek bratskih drugara i prijatelja iz Crne Gore. I
nastavljamo, kažem, dalje saradnju u okviru i kulture dalje, a i u okviru privrede. I, kažem, bit ćemo vrlo, vrlo, vrlo počasni što smo i pozvani. Predsjednik Hercegnovske opštine istakao je i da je već primjetno veliko interesovanje državljana Srbije za ovogodišnje izdanje praznika Mimoze. Program ovogodišnjeg 54. praznika Mimoze danas je predstavljen u Turističko-informativnom centru u Novom Sadu. Grad pobratim Novi Sad bio je u znaku Mimoze. U Turističko-informativnom centru promovisani su raznovrsni sadržaji 54. fešte koja se održava u čast žutog cvijeta. Bogat program smo pripremili za sve drage goste, prilagođen je različitim uzrastima, različitim ukusima. Tako da se nadamo da, kao što je do sada i tradicija pokazuje, da svake godine imamo sve više posjetilaca kako iz regiona, tako i iz svijeta. Svečano otvaranje je zakazano 17. februara kada će koncertom regionalne muzičke zvijezde Marije Šerifović započeti naš praznik. U saradnji sa organizatorima eminentnog novosadskog muzičkog festivala Exit, prvi put u okviru Hercegnovske tradicionalne fešte bit će upriličen program Winter Flower Festival. Jednodnevni festival gdje dovodimo svjetski poznatog DJ-a Kleptona koji će nastupiti pod maskom i koji će biti zadužen za dobru atmosferu, za jednu novu energiju, a također i Konstrakta će biti tog dana na programu. Promociji praznika Mimoze u Novom Sadu prisustvovao je i predsjednik opštine Pećinci sa kojim Hercegnovska opština uspješno sarađuje. I ovo je jedan prelep događaj. Pozivam sve građane Srema, pre svega moje opštine, stanovnika Vojvodine i cijele Srbije da dođu Hercegnovi u danima da vide kako je lepo na Mimoze festu i da budemo u što većem broju. A šta i koliko Novosađani znaju o prazniku Mimoze? Što da ne, ja sam vrlo čest gost u Herceg-Novom, tako da. Volite naš grad? Da, da, da. Onda vas očekujem. Hvala, hvala na pozivu. Često ga obilazimo više puta godišnje, živeli smo u njemu 10 godina, on je radio u gimnaziji jedno vreme i tako. Da, poznat nam je dobro, poznat Herceg-Novi. Puno srca ovako kad vidite da se promoviše Mimoza u Novom Sadu. Jeste, jeste i žao mi je što nećemo biti dale na ovakvu proslavu Mimoze. Nakon Beograda i Novog Sada, program ovogodišnje fešte bit će promovisan u Banja Luci. Prijave za uvećanu naknadu za novorođenčad roditelji mogu podnijeti Centru za socijalni rad, a sredstva će biti isplaćivana najkasnije do 20. u mjesecu, najavio je u Bojama jutra televizije Vijesti državni sekretar u Ministarstvu rada i socijalnog staranja Darko Stojanović. Skupština Crne Gore usvojila je uoči nove godine izmjene zakona o socijalnoj i dječjoj zaštiti kojima je omogućeno da roditelji za novorođenčad dobijaju uvećanu naknadu od 900 eura, odnosno 1000 eura ako su korisnici materijalne pomoći. Prijavljivat će se u centrima za socijalni rad. Od dokumentacije potrebna je naravno potvrda o prebivalištu, lični podaci roditelja, naravno i dokaz o rođenju bebe. Ukoliko su neki roditelji već u prethodnoj godini ostvarili pravo na tu naknadu, oni će to pravo nastaviti da ostvaruju jer će otići u Centar za socijalni rad gdje su već predali, jer tamo postoji njihova dokumentacija i naravno samo na taj način obnoviti zahtjev. Zakon će, rekao je Stojanović, objavom u službenom listu stupiti na snagu, a pitanje je dana jer su bili praznici, a roditelji će moći da podnesu zahtjev u roku od godinu dana nakon rođenja djeteta. Želim da napomenem da i roditelji koji su ostvarili pravo u 2022. godini po onom starom iznosu koji je iznosio 126 evra za djecu rođenu u porodicama korisnika materijalnog obezbeđenja 152, da će imati rok od 90 dana, odnosno 3 mjeseca od dana stupanja na snagu zakona da podnosu zahtjev za isplatu razlika za 2022. godinu. Roditelji mogu da podnose prijave već sada, a isplate će biti do 15. najkasnije 20. u mjesecu, a naknada će biti uplaćivana na žiroračun ili će je donositi poštar.
Julijanska Nova godina, poznatija kao Stara ili Pravoslavna, obilježava se 13. na 14. januar po Gregorijanskom kalendaru. Iako je kalendarska Nova godina nastupila 1. januara, sutrašnji praznik rado se slavi u balkanskim zemljama. Proslava Nove godine je stari religijski, društveni i kulturni događaj. Na prostorima Balkana, pored 31. decembra po Gregorijanskom kalendaru, Novu godinu mnogi slave i 13. po Julijanskom. U mnogim ugostiteljskim objektima doček je organizovan po sniženim cijenama, a pitali smo sugrađane da li će slaviti. Ne, ne proslavljam. Da li ste ikada slavili? Pa možda davno. Ali sad, ne proslavljam ni ovu regularnu, a kamoli pravoslavnu. Poštujem one koji proslavljaju, ali ja ne proslavljam. Naravno, proslavlja se. U kućnoj atmosferi, ali slavi se. Također, da, također. Pretpostavljam da je to tradicija, niste prekidali? Nisam, naravno. Ne. Da li ste ikada slavili? Nisam, jer sve drugo je po drugom kalendaru i bespredmetno mi je samo Novu godinu koristi po tom kalendaru, znači Božić da, po pravoslavnom, ali Novu godinu ne. Ne da, ove godine, nisam tu. Za mene je ova pravoslavna godina, ovu koju slavimo 1. januara, tu sam vas slavili, slavim i danas. Evo, pitajte ove moje prijatelje, oni slave. Ove dane, kao i pravoslavnu Novu godinu, protojerej Nikola Todorović naziva blagim danima, što predstavlja nastavak radosti koja je došla sa proslavom Božića. U tom duhu dočekuje se i 14. januar. U petak uveče mi ćemo služiti ovdje prazničnu večernju službu na Toplovi u 17 časova, ovdje na trgu Hercega Stjepana ili Belovisti u ovome hramu ispred kojeg stojimo, u 18 časova. I ako da Bog, posle večernje službe i na Toplo i ovdje nalagaće se badnjaci, kao što sam već rekao. U pola noći blagoslova Božjega radi i napretka radi. Mi dočekujemo Novu godinu. Iz razloga to svi znamo zbog razlike u kalendarima. Julijanski kalendar 13 dana je razlika i mi u stvari dočekujemo tu Novu godinu vrlo skromno, duhovno. Služimo moleban u ponoć ovdje, sabornu, u ovome hramu Arhistatka Mihila i tradicionalno već na Sušćepanu u hramu svetog arhidjakona Stepana. Također u ponoć bit će služen moleban. Protojerej poziva sve vjernike da se saberu u što većem broju i dođu po blagoslov i radost koju treba prenijeti u Novu godinu. Godinu u kojoj, kako je kazao, želi da vlada samo mir, ljubav među ljudima i blagostanje. Knjiga Perice Đakovića Hristos se rodi, božićni intervju sa blaženopočivšim mitropolitom Amfilohijem predstavljena je sinoć u Dvorani Park. Knjiga Hristos se rodi, božićni intervjui autora Perice Đakovića obuhvata period od 2014. zaključno sa 2020. godinom. Izuzetnost ovog dijela nije samo zbog hronološke biografije mitropolita, već po ocjeni publiciste Jovana Markuša može da bude i udžbenik. Ovo Pericino dijelo zaslužuje, ne samo da kažem, pohvale, jer šta pohvale su? Ono, čestitaš, ali radi se o tome što će to ostati kao trajno svjedočenje i zato je ova knjiga izuzetno značajna. Čak mislim da bi svaki sveštenik trebao da ima. Nekadašnji bliski saradnik mitropolita Amfilohija, Obran Jovanović, kazao je da će svima koristiti da čuju riječi Božje koje je mitropolit govorio unazad 10 godina, a koje je autor sabrao u knjizi. Vidjet će čitaoci kada budu prelistavali stranice ove knjige da tu mogu da nađu mnogo divnih mitropolitovih misli, riječi, poučnih. U svakom smislu on je bio jedan vizionar, kao da je predvidio neke događaje koji se događaju. Vidjet ćete kad čitate unazad 10 godina neki intervju ili unazad 8, kao da je gledao ovo vrijeme naše. Tako da pored one duhovne strane vidjet ćemo i ono što je on tim svojim duhovnim očima mogao da vidjeti. Prvi dio zbirke intervjua naslovljen Morački jasnovidac Đaković je objavio prošle godine, a ovom knjigom ispunio je tada dato obećanje da će prva zbirka imati nastavak. Ja sam presretan, ispunio sam svoje obećanje i na neki način
sa ove dvije knjige praktično krunisao jednu svoju dugogodišnju karijeru, a nemate većeg zadovoljstva nego krunisati sa knjigom, sa jednim velikom gromadom koja je sigurno obilježila period u kome je živjela, obilježila period u kome smo mi svi živjeli. Dakle, to je to, mitropolitan Filohije Radović, jedan od najvećih umnika svoga vremena u kompletnom hrišćanstvu. Autor je nastojao da u knjizi hronološki donese ranije intervjue, a riječ je o 7 božićnih razgovora sa blaženo počivšim mitropolitom. Ono što mene posebno raduje, a to što sam dobio i ocjenu od ljudi koji se u ovo razumiju više nego ja, jeste da smo napravili jednu istorijsku priču, dotekli mitropolita na drugi način i ova druga knjiga je odnosno na prvu, rekao bi tako, više filozofsko djelo. Novinar i pisac Ratomir Mijanović na promociji je govorio o susretu sa mitropolitom kojeg je upoznao u crkvi Svetog Đorđa u Podgorici 1992. godine. Knjigu Perice Đakovića Hristos se rodi objavila je Matica Srpska, društvo članova u Crnoj Gori. Novljanka Danka Kovinić, najbolja teniserka Crne Gore, dobila je protivnicu u prvom kolu Grand Slam turnira u Australiji. Biće to Amerikanka Lauren Davis. Danka je prošle godine igrala u trećem kolu Australian Opena. Objavljen je raspored za prvi Grand Slam turnir sezone u Australiji. Najbolja crnogorska teniserka Danka Kovinić na startu Australian Open igraće s Amerikankom Lauren Davis. Davis je 84. na WTA listi, a Danka je sa njom nedavno igrala na turniru u Aucklandu, kada je slavila rezultatom 2:1. U eventualnom drugom kolu Danka će igrati sa boljom iz duela, mogu Rusa Martens. Na pripremama u Igalu sa 3 selekcije i 60 igrača boravi omladinski pogon fudbalskog kluba Brodarac iz Beograda. Ekipa Brodarca će u Igalu boraviti 10 dana, a Beograđani su odmirili snage sa vršnjacima iz fudbalskog kluba Igalo. Vrlo smo zahvalni fudbalskom klubu Igalo što nam izašao u susret i organizovao danas utakmicu sa nama. Oni su trenutno u pauzi sa treninzima, odvojili su vreme. Kao što vidite i vreme nas je poslužilo. Zadovoljni smo stvarno celom organizacijom ovdje. I nadamo se da će ovo postati neka tradicija, da ćemo svaki godine dolaziti opet ovamo. Dueli Brodarca i Igala odigrani su u kategorijama pionira, petliće i kadet. Mi trenutno nismo u trenažnom procesu, ali eto, izašli smo ljudima iz Brodarca u susret, odigramo te 3 utakmice koje će nama koristiti, jer mi uskoro počinjemo sa pripremama za nekih 10 dana, tako da ćemo i mi ovo iskoristiti kao jednu dobru provjeru da vidimo trenutno igrača u kakvom su stanju pred trenažni proces koji počinje, rekao se, za 10 dana. Ekipa Brodarca prethodnih godina obavljala je zimske pripreme na Zlatiboru. Ove sezone su odlučili da promene destinaciju i, kako sami kažu, nisu se pokajali. Dešavalo nam se da mi sedimo u duksericama, prslucima, a da nam deca budu u snegu i od fudbalskih priprema ne bude ništa. Tako da smo ove godine odlučili da to malo promenimo. Došli smo u Igalo, dobili smo fenomenalne uslove, smešteni smo u hotelu Lighthouse, jako dobra hrana, gostoprimstvo, sobe izuzetno korektne. Treninge odvijemo u Polino Areni, oni su ozbiljni domaćini, izašli su nam u susret oko organizacije. I eto, to je naša ideja koja se ostvarila. Pripreme mlađih kategorija fudbalskog kluba Igalo počinju za 10 dana, dok su fudbaleri Brodarca u narednom periodu planirali da odigraju nekoliko prijateljskih utakmica sa vršnjacima iz Tivta, Grblja i Trebinja. Sutra u južnim i centralnim predjelima pretežno sunčano, poslije podne ili krajem dana postepeno na oblačenje. Vjetar slab do umjeren, promjenljivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od -7 do -4, najviša dnevna od 2 do 14 stepeni. Pogledajte kako će vrijeme biti u narednim danima. Thank you.
Pogledajte još jednom vijesti dana. Klub odbornika Evropski tim za Herceg Novi podnio je inicijativu Skupštinskoj službi za razrješenje predsjednika Skupštine opštine Ivana Otovića. Osnovno državno tužilaštvo u Herceg Novom formiralo predmet povodom krivične prijave protiv dva lica zbog falsifikovanja COVID potvrda. U okviru promocije praznika Mimoze sastali su se čelnici opština Herceg Novog i Novog Sada. Teniserka Danka Kovinić protiv Lauren Davis u prvom kolu Australijan Opena. Jutarnja temperatura vazduha od minus 7 do 4, najviša dnevna od 2 do 14 stepeni. Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima u 6. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program.